Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da ne prati izjave političara, već da ga zanima samo da se izborni proces što pre okonča. Predsednik Vučić je novinarima u Bačkom Bregu rekao da neko oko nas postaje moderan brzo, ali da to traje 3, 4, 6 meseci. Sada je moderna koalicija Srbija protiv nasilja, a pre toga Dinkić, pre njega neko drugi. Vučić je rekao da se Beograd razvija i da je predviđeno dosta nacionalnih projekata. Od metroa vozova, Beograd veoma brzo napreduje. Provozao sam se sinoć Beogradom na vodi, divno izgleda, svi hoteli su puni, ima dosta turista i još više će ih biti, rekao je Vučić. U Palati Srbija je održan sastanak premijerke Srbije Ane Brnabić i ministarke poljoprivrede Jelene Tanasković sa predstavnicima 62 udruženja poljoprivrednika. Razgovaralo se o raspodeli budžeta za poljoprivredu u 2024. godini. Na poziv premijerke odazvala su se i udruženja koja su protestovala u novembru, kao i udruženja koja nisu učestvovala ni u tim ni u prolećnim protestima. Određena udruženja su tražila potpisivanje svega što je nedavno dogovoreno na sastanku u Kisaču po uklanjanju blokada. Međutim, treba podsjetiti da je vlada u tehničkom mandatu. Od zahteva koji su tom prilikom poljoprivrednici istakli, ispunjeno je to da su na ime agrokartice dobili mogućnost da podižu 400 litara goriva umesto 60. Zbog hakerskog napada, EPS još nije u mogućnosti da isporuči sve novembarske račune na kućne adrese. Iz tog javnog preduzeća zato pozivaju domaćinstva koja nisu dobila novembarski račun da plate iznos koji su imali u oktobarskom računu i tako ostvare pravo na popust za redovno plaćanje do 30. decembra. Direktor EPS-a Dušan Živković kaže za RTS da sistem prolazi kroz bezbednosne procedure kako bi Elektroprivreda Srbije što bezbolnije izašla iz ove situacije. Ministarstvo rudarstva i energetike obezbedilo je 64,5 miliona evra bespovratnih sredstava za energetsku sanaciju stambenih zgrada koje su priključene na sisteme daljinskog grejanja u 15 gradova i opština u Srbiji, a javni pozivi za konkurisanje u većini gradova produženi su i do početka februara naredne godine, izjavila je danas ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović. Ona je istakla i da će se realizacijom ovog projekta energetske sanirati oko 500 stambenih zgrada, odnosno oko 1 000 000 kvadratnih metara. Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici uoči predstojećih novogodišnjih i božićnih praznika apeluje na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače motornih vozila, da dosledno poštuju sve saobraćene propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju, kao i na građane da ne remete javni red i mir, posebno upotrebom pirotehničkih sredstava koja mogu prouzrokovati povrede, požare i eksplozije. Apeluju na vozače da ne voze ukoliko konzumiraju alkohol i da brzinu vožnje prilagode uslovima saobraćaja i stanju puta. Podsećaju roditelje da je igra sa pirotehnikom opasna i da može izazvati teške povrede i opekotine, a u težim slučajevima i invaliditet. Zakonom je izričito zabranjena upotreba pirotehnike u zatvorenom prostoru i na javnim mestima gde se okuplja veći broj osoba, kao i prodaja pirotehničkih sredstava maloletnicima. Napominju da vatromet mogu koristiti samo za to ovlašćena pravna lica na odobrenom lokaciji uz rešenje koje je izdalo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Danas je Centar za socijalni rad u klubu za dnevni boravak u Staroj Pazovi organizovao podelu novogodišnjih paketića za decu iz hraniteljskih porodica. Deca do 10 godina dobila su paketiće, dok su deca starije od 10 godina dobila džeparac. Opština Stara Pazova obezbedila je 44 paketića za decu u hraniteljskim porodicama, 14 paketića za decu koja su u srodničkim hraniteljskim porodicama, a 73 dece je dobilo džeparac. Deca su imala priliku da uživaju u predstavi Novogodišnja bajka koju su izveli glumci pozorišta Sanjalište iz Beograda, ali i da se slikaju sa Deda Mrazem u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova. Veliki doprinos dala je opština Stara Pazova organizovanjem ovakvih programa iznenađenja za decu koja doprinose njihovom srećnom i bezbrižnom detinjstvu.
Vazduhoplovom Vojske Srbije iz daleke Laponije na aerodromu Batajnicu sa svojim dobrim vilama danas je sleteo Deda Mraz. Iako bez irvasa i kočija, Deda Mraz je, kako to od njega se i očekuje, došao da obraduje mnogobrojnu decu koja su ga sa nestrpljenjem čekala. Ova humanitarna akcija podele novogodišnjih paketića za decu sa smetnjama u razvoju organizovala je jubilarni 10. put i to u saradnji 204. vazduhoplovne brigade Vojske Srbije i studentske fondacije Osmeh na dar. Učenici iz škole za osnovne i srednje obrazovanje Anton Skale iz Stare Pazove i učenici zanatske škole sa Kanarevog brda dočekali su Deda Mraza i dobru vilu sa osmesima na licima, a zatim su imali priliku da uđu u avion, da se druže sa posadom vazduhoplova, ali i fotografišu i razgovaraju sa omiljenim likom iz svačijeg detinjstva. U crkvenoj sali u Surduku od ponedeljka do četvrtka 28. decembra Zelena plantaža Iva iz ovog mesta organizuje književne večeri autorskih priča za decu od 17 časova. To su autentične, zanimljive priče ljudi koji rade sa decom, kao što su vaspitačice, učiteljice, veroučitelji, defektolozi. A ovoj ekipi će se pridružiti i otac i majka koji su članovi plantaže Iva. To su priče koje nisu do sada ispričane, te se ne može desiti da nekome ne bude zabavno. Marija Lalović iz ove organizacije rekla je da oni tradicionalno imaju saradnju sa školom i vrtićima sa kojima su poslednjih godina uoči praznika pravili kolačiće i novogodišnje ukrase. Sada su želeli da tu radost prošire i na decu koja nisu iz Surduka, tako da svi koji žele mogu da dođu. Najbolji teniser sveta, Srbin Novak Đoković, 5. put u karijeri proglašen je za najboljeg sportistu Evrope u tradicionalnom izboru novinskih agencija. Izbor je po 66. put organizovala Poljska nacionalna agencija, a Srbiju je kao i svih prethodnih godina predstavljao Tanjug. Srpski teniser je ovo priznanje dobio 2011., 2015., 2018. i 2021. godine. Sutra tokom dana suvo sa sunčanim intervalima i nadprosečno toplo za ovo doba godine. Najniža jutarnja temperatura do 7, a najviša dnevna sutra do čak 19 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.